kada u šarijetu počinje dan? Ne mislim na dan zalaskom sunca, novi šarijetski dan, nego mislimo dan kao dan, kada mjerimo dan i noć. Kada bi dan počinjao? Tu je razilaženje među učenjacima. Znači, ulema se razišla kada počinje dan. Jedni kažu učenjaci počinje izlaskom sunca. To je dan. Sve do izlaska sunca se ne računa, računa se šta? Noć. Iako je malo svanulo, međutim računa se šta? Noć. Kao postaje zalaska sunca, ti vidiš, još uvijek se vidi, ima svjetla, ali je šta? Noć. Tako kažu ujutro isto. Drugi učenjaci kažu ne, dan nastupa nakon pojave zore, pojave prave zore. Pa je tu znači razilaženje među učenjacima, Allahu alem, da je ispravnije mišljenje da nastupa dan pojavom zore. Jer uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Vokulu vošrebu hatta yetebayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, thumma yatimmu as-siyam ila al-layl." I jedite i pijte dok ne budete mogli razlikovati crnu od bijele niti. U zoru. Potom upotpunite post do noći. Kada je Adi ibn Hatime, Ta'i, čuo ovaj hadis, on je sebi stavio ispod jastuka dva ikala. Ikal je onaj povodac kojim se vodi deva. Uzeo crni i bijeli i stavio se pod jastuk. I kada je pred zoru, on izvuče i gleda. Kada će šta? Pa je to ispričao poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Kaže mu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže ti imaš poveliki jastuk. Ako to može stati, ta dva ikala mogu stati te pod jastuk, povelik ti je jastuk. Hoće mu kazati, ne treba to. To je pretjerivanje, to ne tražimo od vas. Kaže, to je tama noći i bjelina dana. Pa je ovaj hadis jasan dokaz da dan nastupa kada? Pojavom zore. Jel, počinje tada post i poslanik mu sallallahu alejhi ve sellem odobrio, njemu nije rekao to je pogrešno, opće, što to gledaš, što ne gledaš u sunce živi bio? Što kako gledaš u pojavu zore i nezore i rasvanuće? Gledaj u sunce, kad iziđe dan je, kad ovaj, dok nije izišlo nije dan i ne moraš, nego mu je odobrio, znači ovaj smisao, a to je da treba gledati kad nastupa šta? Zora. Samo mu je ukazao da se radi, znači kaže to je tama noći i bjelina dana. Pa dan nastupa dok počne šta? Dok počne, tako, rasvanuće. Tako da kada dođe hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, onda riječi koliko god da bile, ovaj, kogod da ih kazao, one imaju svoju vrijednost u svih slučaju ičtihada, da čovjek ima nagradu, ali ne mogu biti prihvaćene pored riječi poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Isto tako hadis Ajše, kod Buhari, kod Muslima. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, Bilal uči ezan po noći. Bilal uči ezan po noći. Pa jedite i pijte dok ne čujete Abdullaha ibn Mektuma da uči ezan. Ako Bilal uči po noći, kada Abdullah uči? Po danu. Kad se rasvane. Kad pođe svanuće, početak. Jer ako Bilal uči po noći, Abdullah ima uči po noći, kakva je smisla hadisa? Hadis ne bi imao svog smisla, to je nemoguće. Bilal uči ezan po noći, a vi jedite i pijete dok ne bude učio ko? Ibn Mektum. Znači da on uči ezan u jednom drugom vaktu. A to je šta? Dan. Znači počeo je da se pojavi prvi znakovi zore, mu jezin je dužan da uči šta? Ezan sabahski, to je taj ezan koji dozvoljava namaz, a zabranjuje jelo i piće onome koji posti. A prvi ezan, ili da kažemo prva zora, bolje kazati, ona dozvoljava čovjeku da jede i pije i da klanja noći namaz, a zabranjuje mu šta? Molim? Sabah namaz. Sabah, to je prije vakta. Ne može klanjati. Prije je sabah. To bi znači bilo prije čega? Prije vakta. Jeste.